Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Čačanski novinar Miloš Lukić preminuo je u 35. godini života od posljedica koronavirusa. Posljednje tri nedelje lečio se na klinici dr. Dragiša Mišović u Beogradu, ali je nažalost izgubio borbu sa ovom bolešću. Karijeru je započeo na čačanskoj televiziji Galaksija 32. Nakon toga radio je kao dopisnik, a kasnije kao novinar i urednik novinske agencije Fonet. Pre nekoliko godina vratio se u Čačak i osnovao novinsku agenciju MNA i bavio se izveštavanjem o najvažnijim događajima u Čačku, ali i u čitavom okrugu. Bio je redak profesionalac u ovom poslu, veliki prijatelj, a njegova nesebična podrška koju je pružao svima kroz svoju, ponekad je delovalo nadljudsku energiju, nikada neće biti zaboravljena od strane njegovih kolega. Datum sahrane i komemoracije naše kolege Miloša Lukića bit će naknadno saopšten. Prema posljednjem preseku, u Srbiji je za 24 časa od COVID-19 preminula 41 osoba. Potvrđeno je 7579 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Testirano je 22231 osoba, na respiratorima se nalaze 223 pacijenta, a na bolničkom lečenju 6597 pacijenata. Krizni štab je doneo odluku da srednje i osnovne škole od 5. do 8. razreda prelaze na online nastavu. Epidemiolog Branislav Tiodorović saopštio je nakon sednice kriznog štaba da je doneta odluka da školski raspust počne 21. decembra i da se završi 18. januara. Mlađi osnovci od 1. do 4. razreda nastavit će da idu u školu, predlog je kriznog štaba. Tiodorović je rekao da se vrtići ne zatvaraju jer za to nema ni potrebe ni opravdanja. Doneli smo odluku da ipak osnovne škole nastave da rade po postojećem sistemu od 1. do 4. razreda. Od 5. do 8. razreda će biti sprovedeno da pređu na online sistem i da to traje do početka raspusta. To smo predložili i verovatno će to tako biti sprovedeno, rekao je Tiodorović nakon sednice kriznog štaba. Takva odluka važi za sve srednje škole, istakao je epidemiolog. Došli smo do zaključka da se u srednjim školama sprovodi najviše onoga što nas plaši i što je rizik, zaražavanje srednjoškolaca, koji to onda donose svoje kući, rekao je Tiodorović. On je dodao da se fakultetima koji imaju svoju autonomiju predlaže da kogod može sprovede online nastavu, s tim što će pojedini fakulteti poput medicine ili prirodnih nauka biti u situaciji da moraju da organizuju vežbe uz poštovanje svih mera. U protekla 24 časa preminulo je 5 osoba, DM 1944. godište iz Čačka, DM 1956. godište iz Čačka, PM 1952. godište također iz Čačka, svi pozitivni na testu, kao i GM 1940. iz Gornjeg Milanovca i VN 1957. godište iz Lučana, čiji su nalazi testa bili negativni. Na COVID odeljenju opšte bolnice Čačak hospitalizovano je 196 pacijenata. U respiratornom centru smešteno je 20, od kojih je 11 na respiratorima. U protekla 24 časa primljena su 23 pacijenta, a otpušteno njih 12. 5 pacijenata je prebačeno u plavu halu. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije pregledano je 236 osoba, od toga 161 prvi put. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je gradilište nove COVID bolnice u vojnom kompleksu Zemun Ekonomija na Batajničkom drumu u Beogradu, čija izgradnja bi trebalo da bude završena 1. decembra, a prvi pacijenti trebalo bi da budu primljeni dan kasnije. Vučić je izjavio da niko nije verovao da za 4 mjeseca može da bude izgrađena tako velelepna bolnica. Čekamo kao zeblo sunce da za 7 dana otvorimo makar ovaj COVID deo,
sa 200 ležajeva intenzivne nege, bit će i kasnije više, da otvorimo za još 500 poluintenzivne nege. To nam pri ovakvom tempu znači 3-4 dana prijema ljudi uz tempo otpuštanja i mnogo će da nam znači. A kada prođe vreme koronavirusa, onda ćemo ovu bolnicu koristiti za druge bolesnike kojima je potrebna intenzivna nega, ali ćemo imati najmoderniju intenzivnu negu. Uložit će država u izgradnju ove dve bolnice u Beogradu i Kruševcu. U Kruševcu ja očekujem oko 15. 16. decembra da je otvorimo. Uložit ćemo ukupno samo u izgradnju bolnica više od 6 do 7 milijardi, dakle 60 miliona evra. Vučić je rekao i da će se država truditi i dati sve od sebe da u narednih mjesec dana obezbedi vakcine protiv COVID virusa. Bukvalno sa svima razgovaramo, ne bismo li što pre došli do vakcine, pokušat ćemo. Naš je cilj, ja to ne mogu da garantujem, ali daćemo sve od sebe da probamo bar milion doza da obezbedimo do kraja godine, da bismo zdravstvene radnike mogli da obezbedimo, jer je ovo strahovit pritisak na tih oko 25.000 zdravstvenih radnika koji rade u COVID sistemu, to ljudi više ne mogu da podnesu. Vučić je naveo da je u Srbiji 1500 zdravstvenih radnika zaraženo koronavirusom. Današnji Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama u Čačku je obeležila Komisija za ravnopravnost polova i podršku porodici, koja je stalno radno telo Skupštine grada. Bavi se ostvarivanjem, zaštitom i unapređenjem položaja porodice, ravnopravnošću žena i muškaraca, predlaže aktivnosti i preduzima mere kojima se ostvaruje politika jednakih mogućnosti na nivou grada. Osnovana je 2008. godine i na njem predlogu našem gradu je 2010. godine izgrađena prihvatna stanica za nezbrinute i žrtve porodičnog nasilja. U Čačku je po podacima Centra za socijalni rad koji nam je dostavljen od 1. januara 2020. godine do 31. oktobra 2020. godine centar je postupao u 281 slučaju za nasilje u porodici i partnerskim odnosima. Na sednici komisije koja je danas održana, Miladinka Đukić je naglasila da o ovom problemu treba govoriti i na taj način uticati na institucije da reaguju i da što adekvatnije pomognu ženama koje su izložene nasilju, a isto tako i ohrabriti društvo da osudi nasilnike. Moram reći da je od presudnog značaja za zaštitu žrtava nasilja međusektorska saradnja i u tom smislu moram naglasiti da je 2011. godine u novembru mesecu usvojen opšti protokol o postupanju i saradnji ustanova, organa i organizacija u zaštiti žena izloženih nasilju u porodičnom ili u partnerskim odnosima. Učesnici ovog protokola su policija, ustanove socijalne zaštite, zdravstvene i prosvetne ustanove, javno tužilaštvo i redovni prekršajni sudovi. Važno je unaprediti aktivnosti i na lokalu jer nasilje više nije privatna stvar, istakla je Miladinka Đukić, naglasivši da država ima odgovornost da zaštiti žrtve nasilja, budući da je reč o opasnom i ozbiljnom društvenom problemu jer se iz porodica u kojima se događa nasilje generišu nove generacije nasilnika. Za planiranje usluga i mera zaštite žrtava nasilja saziva se konferencija slučaja koju zakazuje stručno lice Centra za socijalni rad. Koristimo dostupne kapacitete i resurse kako bi na najbolji mogući način pre svega uradili promociju u ovim otežanim okolnostima, kako bi došli do ljudi, došli do potencijalnih turista, upoznali ih sa svim novinama i atrakcijama koje ih očekuju u zimskom periodu, ali i skrenuli pažnju i potencirali na tome da je Zlatibor jedna zaista bezbedna destinacija, da se ovde dosta energije, snage ulaže pre svega u to da se Zlatibor dezinfikuje kao turističko mesto, da se vodi računa o sprečavanju širenja koronavirusom, kako lokalna samouprava, tako i turistička privreda Zlatibora zaista puno energije ulažu u bezbednost turista, što je na prvom mestu. Mi smo još u prošloj godini uradili jedan set filmova, virtuelnih zapravo filmova, virtuelnih tura kroz sam Zlatibor, gde smo našu destinaciju predstavili kroz 10
spotova koje se mogu naći na YouTube kanalu i koje ljudi mogu kroz virtualnu realnost da pogledaju i da zapravo dožive Zlatiborn iz jednog drugog ugla. Nekako su ti spotovi sada u ovom periodu došli, baš su onako iskorišćeni, došli su na odobravanje i na zadovoljstvo svih turista jer su mogli da se podsjete kako zapravo Zlatibor izgleda, da uvide šta je to novo, koji su to novi sadržaji i da kroz taj najbolji način mi bezbedno pre svega promovišemo Zlatibor kao destinaciju. Drago nam je što su i hotelijeri izašli sa svojim cenama za novu godinu. Oni su prošle nedelje objavili cene, izašli su gotovo svi sa paketima, opet turisti mogu da ostvare razne benefite prilikom raznih rezervacija i određene popuste od 10 do 15, 20%, zavisi od objekta do objekta i od lokacije tih objekata, tako da se generalno na Zlatiboru svi pripremaju za zimu. Verujemo da će zima biti dobro posjećena, interesovanje za sada turista je veliko, očekujemo da krenu i potvrde tih rezervacija za zimu, za odmore, a što je bilo do nas što se tiče infrastrukture i samog mesta, zaista je besprekorno, će sve funkcionisati kao što je to bilo slučaj i do sada i kićenje nas očekuje uskoro ovih dana. Ja se iskreno nadam da će lokalna samouprava završiti vrlo brzo tu nabavku za kićenje i ukrašavanje turističkog mesta Zlatibor i Zlatibor će sigurno biti okićen i sređen kao što je to bio slučaj do sada. Sponzor vremenske prognoze, Premier taksi, više od taksija. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, sutra u nižim predjelima veći deo dana maglovito, tmurno i hladno, a u brdsko-planinskim pretežno sunčano. Najniža temperatura u Čačku -1, a najviša dnevna 9 stepeni. U Srbiji će do subote biti suvo, u nižim predjelima maglovito, tmurno i hladno, a u brdsko-planinskim pretežno sunčano. Padavine se povremeno očekuju tek u nedjelju i u prvoj polovini naredne sedmice, u nižim predjelima uglavnom kiša, a u brdsko-planinskim sneg. Superkorpa svaki dan. Triolada i kapri torta, 936 dinara po komadu. Eurokrem i blok tabla, 39,90. C. Mlevena kafa, 200 grama, 169. Prašak Merix, više vrsta, 379,90. Povoljno, domaće blizu. Vaš MD Produkt Plus. Nova Škoda Octavia. Škoda. Simply clever. Ovog novembra sajamsku atmosferu donosimo u sve Simpo salone. Na 26 lokacija u Srbiji čeka vas najudobniji nameštaj i dušeci, na fantastičnim gotovinskim popustima kao i sjajna akcijska ponuda. Hajde da zajedno od vašeg doma napravimo najudobnije mesto na svetu. Vidimo se u Simpu.